kako uopće pristupiti s uh, ovim premalim mladima i mlađoj populaciji, među kojima je popularno sve više i ti prohormoni, SARS itd. i tako dalje. I koje je nekako je generalno od mišljenje niba, njima. Da li je to nešto s čim se isplati riskirati ili ne? Doživio sam to kao uh, industriju uh, zarade na strahu od steroida. Jer širej mase, imaju strah od steroida, zamišljaju kao nešto što ih bija u startu, pravi štetu, a sve što nije steroid, što nije steroidni hormon, već radi na bilo koji drugi način, njima je prihvatljivo. I onda, diler, šta radi? E, dovoljno da kazali da imaju SARMS, a šta je SARMS? On će reći, nije steroid, ti si naturalac, legendu ako popiješ ovo. I njemu se sviđa ta ideja, dopada mu se ideja da ne mora da se bode, da ne mora da rizikuje sa steroidima, a da će imati rezultat. E, u nekoliko navrata, pošto mi javljaju se ljudi kad imaju neki problem vezano za krvnu sliku, e, lipidni profil, sl. I pisala mi je djevojka čiji je brat uzimao dva neka samsta. Ne mogu sjeti što je bilo da, da li o starim kardarim kombinacijama, neka ali gandru, šta Čovjek je počelo da žuti, Billy Rubin, ALT, AST, sve to bilo ne. Uzao je tad što je promogu u toj situaciji. I to nije bila jedina, bila nekoliko situacija uh, gdje su ti etrni enzimi i svi ti uh, markeri na, koji nam kaže na funkcionacijom jetri da je to sve bilo uh, u jako lošim stanju, prilučno gore nego što sam vidio na, da ljudi imaju na oralnim steroidima. Znači, mimo svake logike, ljudi će uzeti nešto što je Mnogo štetnije, a manje efikasno. Moj sin sutra, ako poželi da usmije nešto, kad bi rekao mali da hoće se, ja bi ga molio da uzme srvide, samo da to ne uzme. Eto kako gledam na sarmse. Ti klincema ne možeš zabranti da im kažeš da si zaslužio, ne treniraš dovoljno dugo, on napravio bazu, viš napravio temelj, nećete rad kako treba, sve to da im izbližaš, on će klimat glavu i opet će rad poslu. I za sve koji e, posežu za tim sarmsima, moj predlog je da idu direktno na hemiju, na, na hormone, na testosteron koji je znači, tamo prirođen hormon, samo da ne preteruju sa dozama i sa periodom upotrebe. A sve što uh, bi djelovalo, moralo bi da nosi neke uh, negativne propratne efekte, tipa i butamorin, koji će iscilovat hipofizu, da uši hormon rasta preko mjere. Uh, I butamorin radi posao, neosporno. Na većini ljudi oni popiju, uh, izvade KGH nalazi, imaju 7-8 nemula, nebitno. I to je to. Ali niko ne razmišlja... Uh, kakav negativni efekt može biti kad mi silujemo vlastitu hipofizu i kako će njoj biti posle da sama povrati e, tu proizvodnju u sintezu biha. Plus što po svim studijama efekt blijedi posle nekog vremena. E, svi ti sarmsi koji, sam istraživao odnosili su neke nuspojeve za koje ni ne navode ljudima, pa mi onda drugar kaže, brate, pio sam, kao da mu je filter pred očima žuto vidi. Ne znam od kog je to, no pojavao sam, isto čitao. I razmišljao sam prvih godina da li sam konzerva, možda ona teška, ne mogu da prihvatim ništa što je novo. Posle sam vidio to i ne treba da se prihvata. I godinama sam pisao o sarmsima, ali uvijek se pojavi neki novi dečko koji pita jednostavno izdiru na sve strane za sam ste, znaš i tu sam ogorčen, peptidi, IGF, LR3, stvarno dobra stvar, DES istu, ako nije dodat pritom GHRP, onda će biti glad, nesnosla, pa ne možeš na djeci da uzmaš. koliko je neko na manjoj dozi GH i doda IGF, imaće sinergijski efekt kao da je na većoj dozi hormona rasta taj BPC koji smo spominjali, TBP, to, to sam vidio da je ok. GHRP-ovi kada nekoma apetit nije u redu, pa da potakne tijelo da jede, a da računa da na, na GH od tih uh, alata, neozbiljno bi bilo, tu se bode prava stvar. I uh, opet ti klinci, recimo kad, kad gledaju šta sve od tih novotarija da uzmu, prvo bi trebalo da pogledaju slike tom placa iz 81. recimo. Na kakvom arsenalu osnovnih stvari je da je čovjek napravio te noge. I da onda vide da je rad teme svega, trening, hranjenje, kontinuitet u tome. Za trening većina tih vježbača misle da treniraju ko životinje, misle da ispravno treniraju, a prava istina je da u većini slučajeva ne daju sebe dovoljno, a nemaju ni tehniku ni poznavanje bodybuilding sporta niti uh e, principe progresije e, u bilo kakvom vidu. Znači uh e, uzmu steroide, odmaraju 45 sekundi na glavnim vježbama, primjer, ili minut. Uh e, maksiraju svaku seriju e, na grudima, podižu ramenima. E, verujem da prvo treba da se napravi jedan temelj prirodni, da svaki mišić bude tu na tijelu. Ne mora biti vele, ali da vidiš da je to e, umanjena slika onog što želiš kad se poveća da bude u ogledalu. E, ljudi koji nemaju ništa u ogledalu očekuju da će uzeti nešto od čega će nastajati mišić na tijelu, ali to se ne dešava.